Dobro večer, dobrodošli, treće veče, jel tako? To znači ako imamo ukupno 9, onda sa večerašnjim predavanjem 1/3 je gotova. Vidjet ćete vi kako će to sve jako brzo da prođe. Pozdravljam vas koji ste došli večeras. Pretpostavljam da ovdje ima oni koji su bili prve večeri, koji su bili druge, koji su bili treće, jel tako? Da li ovdje ima oni koji su večeras došli prvo večer? Ima oni koji su došli prvo večer. Dobrodošli. Vi koji ste došli prvo večer, specijalna dobrodošlica, zato što znam kad neko prvi put dođe, nije kao kad neko dođe drugi put i treći put, neki se već naviknu, ali radujem se. Ponedeljak na večer je uglavnom večer kad treba posebno odati priznanje onima koji dolaze zato što je iza toga, pretpostavljam, radni dan, postoje obaveze, pa ako je neko, pored svega što mora da radi i došao na predavanje, to znači da ceni predavanja. Kao što ste mogli da čujete u uvodu, u ovoj nedelji, u ovih 7 dana, rekonstruišemo veliku nedelju, veliku sedmicu, i mislim da kalendarski je to pravo vreme, zato što se mi nalazimo u mesecu koji je u jevrejskom kalendaru bio mesec jevrejskog praznika Pashe, i Isus je u stvari stradao u dane velikog jevrejskog praznika Pashe. Vi ćete to vidjeti u toku predavanja kasnije, ali već u ponedeljak, da tako kažemo, na današnji dan, Isus je osjećao da su se oblaci počeli nadvijati nad horizontom njegovog života. Isus je tačno znao da su to njegovi posljednji dani. Ipak evanđelja kažu da je Isus svakoga dana na početku velike nedelje, velike sedmice bio u hramu. Jevrejin i hram, to su nerazdvojivi pojmovi. Za Jevrejina hram je bio sve. Neki jevrejski pisci pišu o drami koja je bila 70. godine naše ere, kada su Rimljani opkolili Jerusalim, kada su ušli u grad, kada su srušili hram. Jerusalim je na brežuljcima i istorija kaže da su Rimljani bili toliko okrutni u klanju i ubijanju Jevreja na ulicama Jerusalima, da su reke jevrejske krvi doslovno tekle ulicama Jerusalima. Ali Jevreji su umirali sa jednim uzvikom, a to je išabod, što znači ode slava, jer su gledali hram koji se ruši, koji gori i koji je bio uništen. Kad uzmete Jevrejinu hram, onda ste mu uzeli život. U vreme kada je Isus propovedao 3,5 godine i u vreme ove posljednje sedmice, posljednje nedelje, Isus je veoma mnogo boravio u hramu. Kao da je osjećao da su to njegovi posljednji dani i posljednje vreme koje provodi u hramu. Isus je voleo hram. On je bio Jevrejin i ponašao se kao dobar, ortodoksni, pravi Jevrejin. On je voleo hram i on je za hram kazao da je to kuća i dom njegovog oca. Pre nego što budemo ušli u večerašnje predavanje, jer ćemo se baviti hramom i onim što Isus govorio o hramu. Vi ćete vidjeti koliko je to u stvari značajno, koliko je važno, i verovatno da Isus i u ponedeljak, i u utorak, i u sredu bio u hramu, svaki dan. U hramu je objavio velika svoja učenja, najveće svoje parabole, i mi ćemo se baviti večeras bar sa jednom od tih, ako ne i sa dve. Ali prvo da pogledamo vaša pitanja koje ste ostavili. Izgleda da je krenulo i prava bujica pitanja. Ja ću ići brzo kroz pitanja zato što moramo vreme pravilno iskoristiti. Imam zanimljivu i finu informaciju od organizatora ovih predavanja da pripremaju jedno vrlo lepo iznenađenje, jedan lep poklon za sve posetioce, za sve one koji
budu dolazili na sva ili bar na većinu ovih predavanja. To će biti jedna knjiga kao uspomena na ova predavanja koja nosi naslov Drama na Golgoti. Jedan od najboljih pisaca koji je opisao celu Isusovu biografiju, pisao je o drami na Golgoti. To je vrlo lepa knjiga, ne tako velika, može se pročitati, može se progutati u jednom dahu. Vrlo dobra knjiga koja opisuje Isusovo stradanje na krstu. Posljednje večeri će posetioci, vi koji dolazite na ova predavanja, dobiti ovu knjigu kao uspomenu. A sad da pogledamo neka od pitanja. Da li su Jevreji i dalje Božji narod? Za odgovor na ovo pitanje bi trebalo jedno 15 minuta da bi odgovor bio zadovoljavajući. Ja ću probati da to kažem najkraće što je moguće. Da, u Starom Zavetu, u periodu dok Isus nije došao na ovu zemlju, Jevreji su nosili izuzetnu prednost Božjeg naroda. Oni su bili Božji izabrani narod. Ono što je važno da znamo, Bog nije izabrao Jevreje da budu njegov posebni narod zbog toga da bi oni u tome uživali, da bi se postavljali kao oni koji su iznad drugih, što su nažalost oni radili, oni su promašili. Bog je izabrao jevrijski narod da bude model preko kojeg će Bog objaviti sebe i svoju ljubav i konačno i Mesiju dovesti na ovaj svet preko tog naroda. Znači, ljudi ostali su trebali da gledaju Jevreje kao model i da kažu kako je lepo biti Božji narod. Nažalost, Jevreji to nisu ispunili, oni nisu to izvršili. Vrlo kratko nakon Isusovog raspeća, Jevreji su kao narod prestali da uživaju specijalnu prednost Božjeg naroda. Biblija u Novom Zavetu govori da Bog ima svoj duhovni Izrael, da su to njegova verna deca koja se nalaze po celome svetu, u svim narodima, među svim rasama, među svim verskim denominacijama, religijama. Da, Bog ima svoj duhovni Izrael, ali on fizički nije izdvojen. On ne pripada samo jednoj krvi, jednoj rasi i jednom narodu. Prema tome, svi mi koji smo večeras došli ovde, zahvaljujući Isusu koji je napravio ovu promenu, svi smo mi u stvari deca Božja i Božji narod. Bez obzira odakle dolazimo, bez obzira kojoj religiji pripadamo, bez obzira kako je naše poreklo, svaki pojedinac od Isusa pa na ovamo se registruje da bude Božje dete i pripadnik Božjeg naroda time što prihvata Isusa kao svog ličnog spasitelja. Dakle, mnogo bolja situacija nego što je bila pre nego što je Isus došao. A koja crkva danas uči kao što je učio Isus? Ja moram da vam kažem jednu stvar, da ja ne volim da govorim o razlici među crkvama. I ja ću se čuvati da održim tu moju praksu, zato što, kao što sam rekao, svako ko veruje u Isusa kao svog spasitelja je Božje dete. Crkve bi trebalo da svoja učenja uporede sa Biblijom i da zaključe da li sve što crkve uče je zasnovano na Bibliji, ali to je posao koje crkve treba da obavljaju, to nije moj posao. Moj posao je da propovedam evanđelje i ono što je Isus govorio. I ja bih samo to rekao u vezi sa ovim pitanjem. Kako da se spasem? Bilo je ljudi u Bibliji koji su direktno postavili ovo pitanje i dobili direktni odgovor koji glasi: veruj Gospoda Isusa i spašćeš se. Prema tome, recept za spasenje mora da bude jednostavan, je tako? Jer ako je komplikovano, onda ljudi će se teško spasiti. To je prva stvar. Druga stvar, spasenje je lična stvar i lični odnos koji čovjek uspostavlja sa Bogom, bez obzira odakle dolazi i bez obzira iz koje situacije želi da postavi ovo pitanje. Prema tome, spasenje je dar koji je Bog dao svim ljudima. Ja hoću da vam kažem da na osnovu onoga što piše u Bibliji, Bog je u stvari spasio celi svet. U trenutku kad Isus umro na krstu,
On je svojom smrću na krstu sve ljude koji su ikada živeli pre Isusa, koji su živeli u vreme Isusa i koji žive posle Isusa do kraja, Isus je sve ljude svojom smrću na krstu spasio. Prema tome, nama su vrata spasenja apsolutno širom otvorena. Nema ni jednog ljudskog bića na ovoj zemlji koji nije spašeno kad je reč o onome što je Bog učinio za čoveka. Mi smo spaseni i to je nama dato kao dar. Na nama je da to prihvatimo ili da to odbacimo. A ako prihvatimo verom, mi smo spasenje krunisali svojom odlukom i mi smo spasena deca Božja. Ako mi to spasenje odbacimo, onda Bog mora da poštuje našu slobodnu volju i pored toga što je sve učinio za naše spasenje i što nas je sa njegove strane spasio, njemu će biti veoma žao što će neki biti izgubljeni. Ali će on poštovati volju slobodnu svakog ljudskog bića, jer je on tu slobodnu volju u svako ljudsko biće stavio. I postoji jedan duhovni pisac koji kaže: Bog je omogućio spasenje svim ljudima i on hoće da se svi ljudi spasu, ali na kraju će se ispostaviti da neki uporno do kraja to spasenje neće hteti. I kaže taj pisac da će Bogu kroz čitavu večnost nedostajati njegova nespašena deca. To je ono što Biblija govori o Bogu ljubavi i to je ono što mogu da kažem u vezi sa ovim pitanjem. Zahvaljujem osobi koja je postavila ovo pitanje, jer očigledno da ja nisam bio dovoljno jasan kada sam dao jednu vrlo važnu izjavu. Vi koji ste bili na mojim prethodnim predavanjima, vjerojatno se sećate da sam kazao u jednom trenutku da je Isus šokirao ljude kada je kazao: opraštaju ti se gresi, kad je ljudima praštao grehe. I onda sam ja kazao da su ljudi kazali: ko je taj da prašta grehe? Zato što su ljudi u ono vreme znali da jedini koji prašta grehe je ko? Je Bog. Nažalost, kasnije ljudi su uspostavili neke čudne puteve da možda i neki drugi posrednici mogu da pomognu da se čoveku oproste gresi i da ima neki drugi koji mogu da praštaju grehe i tako dalje i tako dalje. To nema veze sa Biblijom, Biblija to ne može da odobri. Tu nema diskusije. Ali ja sam onda rekao sledeće: ako je Isus kazao da prašta grehe, onda je on morao biti ili Bog ili nenormalan, ili lud. Znate zašto? Zato što grehe može da prašta samo Bog. A ako neko ko nije Bog kaže opraštaju ti se gresi, onda on nije u redu, onda on nije normalan. To ne znači da i jedni i drugi praštaju grehe prema pitanju kao da je postavljeno, ako je neko ko prašta ili Bog ili lud. No, ja to nisam rekao. Jer samo Bog može da prašta. Lud ne može da prašta grehe. On može samo da kaže da prašta grehe, ali da to ne može da stoji. I on time samo pokazuje da nije normalan. Jer jedino Bog može da prašta grehe i to je ono što sam ja želeo da kažem i zato se izvinjavam ako sam stvorio neku zbunjenost kod nekih, ali to se nekad događa. Bavi činjenicom da je Isus doneo revoluciju po pitanju spasenja. Da bismo to malo bolje razumeli, mi ćemo sad otići u film koji smo sinoć počeli da gledamo i nakon onog Isusovog trijumfalnog ulaska u Jerusalim, a koji se dogodio u nedelju, u ponedeljak pretpostavljamo da je bio u hramu i u hramu je napravio jedno neobično delo. On je u hramu napravio neki lom, tamo neki haos. To je onako uslovno rečeno. Ali gledajte kako je režiser ovog filma prikazao Isusovu reakciju na ono što je zatekao u jevrejskom hramu u poslednjoj velikoj nedelji. Da? One true God. That morning, 2,000 years ago, the joy of the crowd was understandable. Ovo je bilo sinoć, je tako? Dobro, osana, Isus ulazi u Jerusalim.
I evo ga sada u hramu. Zapamtite dalje, kasnije ću vam nešto reći o ovome. Ovo je deo hrama jevrejskog. I evo Isakovi ulici. I on kaže, ovo je kuća oca mojega, ovo je kuća molitve, a vi ste od ove Božje kuće napravili pećinu lopovsku, pećinu hajdučku. Režiser zamišlja Judu, izdajnika, jednog od 12-torice, kako on reaguje na ono što Isus radi. Isus se nikako ne uklapa u Judinu sliku Mesije i Juda stalno kaže, on pravi greške, on stalno radi ono što ne treba da radi. Ovo je glumac koji Judo glumi i Juda razmišlja, gleda Isusa. Naravno Isus i novce prosipa, a za Judu je to velika greška. Samo kaže, kad bi teo da me sluša, on bi mogao da bude Mesija, da napravi veliki posao. Jedna informacija od 12 Isusovih učenika, jedino je Juda bio iz kraja kojem pripada Jerusalim. Ostalih 11 su bili iz vrlo jednostavne Galileje. Juda je jedino bio viša klasa ljudi u Isusovo vreme. Čim je Isus izašao iz hrama, video je slepog čoveka koji je kazao, Isuse, sine Davidov, pomiluj me. Isus ga je izlečio i on proslavlja Isusa. Gledajte ovu scenu, ona je jako važna, vrlo zanimljiva. Isus uzima decu u ruke, a knjižnici i fariseji kažu, ovo je grozna stvar, ovo je strašno. Isus tačno zna šta oni govore. Jevreji su verovali da dete do 12 godina nije čisto i da ga ne treba u javnosti uzimati u ruke, da samo majke mogu, muškarac nije trebalo da uzima dete ispod 12 godina u ruke. Isus je to radio i Jevreji nisu voleli. I sad Isus sedi u hramu, verovatno sledećeg dana, i priča priču o gospodaru koji je pripremio veliku svadbenu svečanost na koju je pozvao uvažene zvanice. I zvanice nisu došle. Književnici i fariseji su tačno znali da ovo Isus govori za njih. Jer te zvanice koje su bile planirane za svadbu bio je jevrejski narod koji je odbio. I tu je kraj toga. Da, to je ono što sam ja rekao. Dobro. Sad ćemo dobiti sledeći materijal i svetla, jel tako, da možemo da se vidimo. Zaboravio sam da vam kažem da sam odlučio da se popnem ovde malo više, jer su neki kazali da im smeta što sam ja dole niže, pa me neki ne vide, iako mislim da ne bi toliko bilo važno da me gledate, nema šta da se vidi, nego da čujete, ali ja sam ipak poslušao, ja sam se popeo ovde gore, kao što vidite. Dobro, idemo na neke slike koje će nam pomoći da uđemo u tematiku večeras. Dakle, kad je Isus došao i kad je počeo da uči, da propoveda, vremenski, istorijski, bila je vrlo zanimljiva situacija. Isus je pronašao jedno društvo, jedan sistem koji je bio drugčiji nego ranije. I ovaj sistem koji Isus pronašao bio je, imao je svoju kompletni presek koji ćemo moći da pogledamo. Možemo dobiti? Da. Idemo dalje. Okej. Pitanje koje sada postavljamo je pitanje koje pripada za večeras, ali naročito sutra naveče, ovo je kao najava sutrašnjeg predavanja, to je kako je Isus jedina savršena osoba u istoriji,
jedini, apsolutno sveti čovek koji je ikada živeo na našoj planeti je bio Isus. Paradoks je i čudo kako to da Isus, jedina savršena osoba u istoriji, je uspeo da privuče k sebi grešnike. Jer, pazite, sveti čovek i grešnik uglavnom ne idu zajedno, je tako? Ko se osjeća neprijatno? Verovatno da se grešnik osjeća zajedno, kao da mu tu nije mesto, jer svetac je svetac, je tako? I grešnik onda, njemu je vrlo neprijatno. Čudo je, fenomen je da su se najlepše u Isusovoj sredini i u njegovom društvu su se osjećali, znate ko? Grešnici. I to je čudo. To treba da objasnimo i onda će nam Isus biti jedan novi, u jednom novom svetlu. U Isusovom društvu se nisu prijatno osjećali oni koji su za sebe mislili da su dobri i da su pravedni. Tako da Isus jednom prilikom čak rekao šta? Ja sam u stvari došao grešnicima. Ja sam došao bolesnima. I Isus se tako i ponašao. Oni koji su bili grešni i svesni su da su bili grešni, bili su dobrodošli kod Isusa i njima je bilo veoma lepo kod Isusa. I ja se nadam da je nama koji ovdje večera sedimo veoma lepo slušajući o Isusu. Kako je to Isus uspeo? Imamo sljedeću činjenicu. Kako to da su oni voleli da budu u njegovom prisustvu, da su sedeli, da su se prijatno osjećali? Da li znate kako je najčešće Isus pozdravljao ljude kad su došli u njegovu blizinu? Mir vam, jeste, to se vrlo često događalo, ali postoji jedna druga poruka koja je bila još češća. Ne boj se. Dakle, ljudi su bili uplašeni, ljudi su bili nesigurni, ljudi su bili nesrećni, ljudi su bili razočarani. Razočarani su bili i zvaničnom crkvom u ono vreme. I sveštenicima, i književnicima, i prvosveštenikom su bili razočarani. I Isus je video na licima ljudi strah i nesigurnost. I zato njegova najomiljenija poruka, njegova najlepša poruka, najčešće je pozdravljao ljude rečima ne boj se. I ljudi su voleli da dođu u njegovu blizinu, u njegovo prisustvo. I sad, pitanje za razmišljanje, zašto mi danas u tome ne uspevamo? Mi koji znamo Bibliju, mi koji čitamo Bibliju, mi koji bi trebalo da nastavimo da radimo ono što Isus radio, zašto se danas ponovo pojavljuje ta razlika i grešnik se ne osjeća prijatno i lepo u društvu svetaca? A kad kažem svetaca, ja stavljam znakove navoda na početku te reči i na kraju. Jer je Isus verovatno stavio znakove navoda kad je rekao ja sam došao da pozovem grešnike na pokajanje, a ne pravednike. Jer na zemlji postoje samo dve grupe grešnika. Onih koji su svesni da su grešni i onih koji misle da nisu grešni. To su jedine dve grupe koje postoje na ovoj zemlji. Dobro, idemo dalje. Sad gledajte. Piramida ljudskog društva koje je Isus zatekao kad je počeo da uči je sljedeća. I ona je neverovatno bila odslikana u konstrukciji jevrejskog hrama. I sad, možda malo komplikovano, ali volećete kad ovo budete vidjeli. To je otkriće jedno. Kako je izgledala piramida ljudskog društva kad je Isus došao? Na vrhu te piramide je bio prvosveštenik. Prvosveštenik je bio na vrhu. On je bio autoritet. On je donosio odluke. On je u stvari bio prvi u društvu koje je Isus zatekao kad je došao. Prvosveštenik. O prvosvešteniku u Isusovo vreme ću vam pričati skandalozne stvari u četvrtak navečer. Vidjet ćete, to je neverovatno. Ali u konstrukciji društva koji Isus zatekao kad je došao i kad je propovedao 3,5 godine, prvosveštenik je sedao na vrhu piramide. Ko je bio sljedeći? Sveštenik. To je onaj koji je obavljao službu u hramu, oni su imali svoj raspored,
Za svaki dan po jedan sveštenik je dežurao i obavljao svoju službu. Znači, sveštenik je bio sledeći. Dalje, Jevrejin muškarac je bio sledeći u toj konstrukciji, u toj piramidi. Jevrejin muškarac je, dolazeći u hram, mogao da uđe dosta duboko u hram. I tu je bilo njegovo mesto. Zato je najčešća molitva koju je izgovarao Jevrejin muškarac uključivala i sledeće: Bože, hvalim te što me nisi stvorio ženom. Jevrejin muškarac je to izgovarao. Pazite, ovo je jako važno. Isus je zatekao ovu konstrukciju društva kada je došao. Znači, Jevrejin muškarac, a sada je usledio ko? Žena i dete do 12 godina. U konstrukciji jevrejskog hrama postoje prostor gde je žena mogla da uđe i preko kojeg nije smela da ide dalje. Žena u jevrejskom hramu nikada nije mogla da stoji u društvu pored svog muža u hramu. Ona je bila dalja od sredine. Ona je bila na periferiji. A onda je tu bio na kraju te piramide, na dnu, pagan, neznabožac i stranac. Kad je Isus ušao u hram, kao što smo videli na filmu, znate u kojem delu hrama je on obavio ovo čišćenje i bacanje i ono što je uradio? To nije bilo ni u ovom delu, jer je prvosveštenik samo jednom godišnje u hramu obavio svoju službu. To nije bilo ni u ovom delu. Isus je poštao, Isus nije pravio probleme prvosvešteniku i sveštenicima. On je poštovao funkcionisanje društva u njegovo vreme. Isus nije bio ni u ovom delu, Isus nije bio ni u ovom delu, Isus je bio u ovom delu. Šta su u stvari Jevreji uradili? Predvorje hrama, trev, ono što je bilo izvan hrama samog i zgrade, je dakle bilo predvorje, predsoblje. I dotle je samo mogao da dođe pagan i neznabožac i stranac. To je najbliže što je on Bogu mogao da priđe. I znate šta su u tom delu Jevreji, prvosveštenik i sveštenik, organizovali u tom delu? Prodaju žrtava i pravljenje novca za one koji su u hramu trebali da prinose žrtvu. Tako da ako je pagan i došao do ovde i neznabožac i stranac, on tu nije mogao da se moli Bogu. Za njega tu nije bilo mesto i zato Isus rekao: nosite odavde to, jer vi ste od kuće i doma oca mojega, od doma molitve, napravili šta? Pećinu hajdučku. Tu su muškarci, Jevreji, mogli da kupe životinju za žrtvu i da je plate takozvanim hramskim novcem, koji, znate šta u stvari značio? Dobit, zaradu za prvosveštenika. I sad ću malo da načnem od ono što ću vam kazati u četvrtak. Prvosveštenici u Isusovo vreme su doslovno kupovali svoju poziciju novcem od rimskih namesnika koji su postavljali prvosveštenike, jer su Jevreji tada bili u ropstvu, nisu imali svoja prava. Znači, prvosveštenici su kupovali svoje pozicije od novca koji su pravili u predvorju, gde je jadni stranac i pagan i neznabožac trebao da se moli Bogu. To je jedino što mu je pripadalo i to su uzurpirali velikani i oni koji su se nalazili na vrhu te piramide. Tako izgledala piramida. A kad je Isus došao, vi ćete vidjeti da je on ovu piramidu doslovno okrenuo naopako. Pogledajte sad kako izgleda sledeće. Ja u evanđeljima nalazim da se Isus najčešće družio, znate s kim? Sa ovima iz predvorja. Sa paganima, sa neznabošcima, i njima je bilo lepo kad su došli kod Isusa. Isus je za neke od njih rekao: oni više veruju, oni su bolji vernici nego ko? Nego oni koji su unutra u hramu. I vi ćete vidjeti da se Isus sa njima jako često družio. Koja je grupa sledeća s kojom se Isus često družio?
žene i deca. Isus razgovara sa ženom, sami njegovi učenici kažu, pa šta ovaj radi? Žena je našla mesto kod Isusovih nogu. Žene su pratile Isusa, što do tada jevrejske vođe u javnosti Jevrejin nije mogao da dodirne ni svoju ženu čak. Kultura, uslovi, kraj, tako je funkcionisao. Ali vi ćete vidjeti Isusa koji provodi vreme, koji uzima dete u naručje i pokazuje ga ljudima i znate šta im kaže? Ako ne budete se ponašali kao ovo dete, nećete ući u carstvo nebesko. Isus je okrenuo sve naopako. Dalje, a onda tu su bili Jevreji muškarci s kojima Isus se družio, ali više voleo se druži sa onima dalje. Već je tu bilo problema, jel? I već je morao da ih kori za ono što rade i za njihovo licemerstvo i za njihovo dvoličenje, a onda dalje, a onda sveštenik. Ja u evanđeljima skoro da ne mogu da nađem mesto gde se Isus druži sa sveštenicima. To nema nikakve veze s onim što je danas. Ali u svo vreme to je bilo tako. I onda šta? Nažalost, sa prvosveštenikom se susreo tada kada ga je prvosveštenik osudio na smrt i predao Rimljanima na razapinjanje. Dakle, vidite promenu koju Isus izvrši. Idemo dalje. I sada dolazi jedna Isusova parabola, jedna Isusova priča koju ću vam ja ispričati, koju je Isus ispričao posljednje sedmice u posljednjoj nedelji. Naime, kod Jevreja u to vreme je ta priča postojala, ona se pričala. I ona je otprilike glasila ovako. Reč je bilo o čoveku koji je imao veliki vinograd i bila je sezona da se u vinogradu radi. Pošto su mu trebali radnici, gospodar je otišao ujutro i našao neke radnike i poslao ih je u vinograd da rade. Video je da ima više posla nego radnika, došao je još jedan put na trg gde su čekali ljudi da dobiju posao, pokupio je nove radnike i poslao i njih. I onda je došla treća grupa, pa četvrta grupa. Naime, toliko je bilo posla da je Isus došao na kraju, 1 sat pre kraja radnog vremena i našao je još neki koji su stajali, nisu imali posao i njih je poslao u vinograd. Sa svima onima koji su radili celi dan, gospodar se pogodio za 1 groš plate na dan. To je u stvari bila nadnica u ono vreme. Oni koji su otišli da rade na kraju samo 1 sat, njima je rekao gospodar, radite i vi što bude pravo na kraju dana, ja ću i vama platiti. Radili su samo 1 sat. Jevrejska, farisejska verzija priče je glasila ovako. Ovi koji su došli na 1 sat pred kraj rada, toliko su bili srećni što su dobili posao i da će moći nešto da zarade, da su se, kaže, tako rastrčali po vinogradu i da su toliko gradili i radili taj 1 sat, da bi i oni zaradili koliko? Da bi zaradili taj groš. Došli, molim? 1 groš. Da. I hvala puno. I onda došao je kraj radnog vremena i sad svi su stali u red da se isplaću. I oni koji su došli ujutro dobili su koliko? 1. Dobili su 1 groš. A oni koji su došli kasnije dobili su isto tako 1 groš. Oni koji su došli 1 sat na kraju, na osnovu toga što su se ubili za 1 sat od posla i skoro uradili isto kao i drugi, i oni su dobili šta? Ali pazite, ovo nije Isusova verzija priče. Ovo je jevrejska verzija priče. Isus uzima istu tu priču i priča je doslovno kao i oni što su je pričali, samo izbacuje jedan detalj. U Evanđelju po Mateju, u 20. poglavlju se nalazi ta priča. Isus uopšte ne govori kako su se ponašali oni radnici koji su došli na kraju. Ono, da su jurili, trčali i radili, Isus je to izostavio. Zašto je to Isus izostavio? Da bi u stvari na kraju svoje službe, u posljednjoj nedelji, u velikoj nedelji, kazao ljudima da se spasenje ne dobija na osnovu onoga što ljudi rade, nego na osnovu onoga što je Bog uradio. Prema tome,
na kraju dana oni koji su dobili isto tako groš, to je slika oni koji dobijaju spasenje. Jer baza i osnova kako je funkcionisalo religiozno društvo u isto vreme je bilo zaradi i dobit ćeš. Ali Isus kaže, kad je reč o spasenju, onda to ne može da se primeni. Spasenje mora da bude dar. I na taj način su svi ljudi stavljeni u istu poziciju. Oni koji dolaze kod Isusa ujutro, ili koji dolaze u podne, ili oni koji dolaze na kraju dana, dobijaju svi šta? Spasenje. Ne na osnovu toga koliko su radili, nego na osnovu dobrote Gospodara. I kad je bio kraj dana, u Isusovoj priči kaže, oni koji su dobili groš, a radili od jutra, došli su kod Gospodara i kazali, pa nije pošteno. Mi smo cijeli dan radili, dao si nam groš, a ovi su radili samo 1 sat i dao si im isto tako groš. I šta je Gospodar rekao? Šta Isus kaže? Jer sam se ja pogodio s vama za groš. Kaže, da. Pa vi ste dobili ono što smo se pogodili. Da, kaže, ali oni koji su došli na kraju. A Gospodar kaže, zašto je tvoje oko zlo što sam ja dobar? Znate zašto Isus to ispričao? Zato što Isus to zlo oko gledao u književnicima i u farisejima kad se Isus družio s kim? Sa grešnicima i carinicima. I kad su žene slušale njegove reči, sedele kad njegove, kad se sa decom družio. A Isus kaže, zašto je to vaše oko zlo? Mi treba da upoznamo Isusa i da iz naših očiju se izgubi ta zloća. Kad shvatimo da nam je spasenje dato kao dar, kao poklon i da ga nismo zaslužili i da ga nismo zaradili, onda će se između nas i Isusa uspostaviti pravi odnosi. Znate šta još da vam kažem? Onda će se među nama uspostaviti pravi odnosi. Nećemo više gledati popreko jedni druge i da kažemo, vidi kako je ovaj dobio groš, a nije zaslužio. Mi ćemo svi biti deca Božja i braća i sestre kod nogu Isusovih. To vam je dete Božje. I da vam kažem još nešto. To vam je crkva za koju je Isus umro i koju je ostvario svojom krvlju. I to je taj tekst. Sad je oko tvoje zlo što sam ja dobar. Idemo brže kroz tekst. Dalje. Da. Isus je poučavao poznata, čuvena blaženstva kroz koje ćemo mi proći za nekoliko minuta. A u Isusovo vreme isto tako je bila verzija blaženstava. Jevrejska verzija blaženstava. Isus je sve to okretao, Isus je sve to popravljao, Isus je svemu tome davao drugi značaj, drugi smisao. Gledajte kako je izgledalo blaženstvo klasičnog Jevrejina. Blažen je onaj čovjek koji ima poslušnu decu, dobru ženu, verne prijatelje i uspeh i tako dalje. Taj je blažen. A onda Isus dolazi i šta onda Isus kaže? Jedan od vrlo snažnih pisaca je kazao, Isusova blaženstva je u stvari biser njegovog učenja i kaže, ako propustim da razumem Isusovo učenje u blaženstvima, onda sam propustio da razumem Isusa. I kako glase ta blaženstva? Sad većina od vas verovatno da znate. Idemo dalje. Blagomilostivima, jer će biti pomilovani. Gledajte na čiju stranu Isus staje sa svojom naukom. Ne umišljenim pravednicima, nego onima koji su milostivi, jer će oni biti pomilovani. Idemo dalje. Blago onima koji mir grade, jer će se sinovi Božji nazvati. Kad vidite kroz ovo blaženstvo, vidite kako Isus to potpuno promenio i u stvari svojim učenjem i svojim radom i svojom naukom je stao na stranu onih koji su bili odbačeni, oni koji niko nije priznavao. I nije ni čudo što su grešnici i odbačeni volili da se druže sa Isusom. Njima je bilo prijatno kod Isusa. I on je u stvari bio prijatelj grešnika. Ako se osjećate da niste dovoljno dobri i ako osjećate u svojoj duši da ste nesrećni i da ste odbačeni i da ste progonjeni, onda ste vi pravi kandidati za Isusovo carstvo. I upravo je
zbog vas takvih Isus došao. I upravo je vama mesto kod Isusa. To je ono što razumemo iz ovog poučavanja. Dalje, blago prognanima pravde radi, jer dalje kaže tekst da će dobiti nagradu za to. Dalje i kraj. To je sve. Nema ništa više za večeras. Ja bih želeo na samom kraju da vam kažem da čitanjem onoga što Isus kazao i upoznavanjem Isusa mi u stvari doživljavamo blagodati i rezultate spasenja. Kao što smo rekli, Isus je spasenje svima omogućio. On je umro na krstu. Bog je dao svoga Sina da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Prema tome, spasenje je apsolutno završena stvar. Mi naše spasenje ne treba da dograđujemo, da ga činimo sigurnijim, ono je apsolutno osigurano. I svi mi koji sedimo ovde večeras možemo slobodno kad budemo izlazili kroz ova vrata da kažemo da smo spaseni. I dragi moji, još nešto želim da vam kažem. Nemojte dozvoliti nikome i ničemu da vam ovu radost spasenja i ovu sigurnost spasenja uzme. Postoji jedan koji bi jako voleo da preko našeg spasenja stavi znak pitanja. I da kaže, da li ćeš se spasiti, to jako zavisi od toga šta ćeš ti da radiš. Morao bi da zapneš i morao bi da juriš kroz vinograd kao sumanut i morao bi da se znojiš i da trčiš i da juriš da bi na kraju dobio groš. Ne, Isus je rekao da je spasenje dar koji je omogućen za svakoga koji u njega veruje i koji njega prihvata. I za ljude koji ne veruju, i za ljude koji ne mare za Boga, Isus je isto tako umro. I oni su potencijalna deca Božja, i oni su podanici carstva Božja. I ako ih ne bude u carstvu Božjem, to će biti, znate zbog čega? Zbog toga što su do kraja uporno odbijali Božju ljubav i Božju blagodat, tu ispruženu ruku spasenja. Hvala vam puno što ste došli večeras. Sutra naveče u 7 sati je naše sledeće predavanje u kojem ćemo montirati i dalje slagati tu divnu sliku posljednje Isusove sedmice. Da li imamo još nešto da obaveštenje?